Ubedljivo su rukometašice Radničkog poražene u prvom meču osmine finala Kupa kupova, u kojem su kao gošće izgubile od Bjasena sa 39:24. Ispostavilo se da je vicešampion Norveške bio ogroman zalogaj za srpskog šampiona, koji će za 7 dana imati remaš na domaćem terenu. Loše su Kragujevčanke otvorile utakmicu. U 8. minutu imale su gol za ostatka kod vođstva domaćina 4:3, a onda u narednih 7 minuta nisu postigle gol. Bjasen je iskoristio sve greške Radničkog i za to vreme postigao 5 pogodaka, te se odlepio na +6 u 14. minutu. Prednost Bjasena se povećavala iz minuta u minut, da bi u 25. prvi put iznosila 10 golova, kod rezultata 16:6. Činilo se da Radnički nikako neće pronaći igru, pogotovo kada je ostao sa 2 igračice manje na terenu, jer su na po 2 minuta isključene Nišavićeva i Janjuševićeva. Poluvreme je završeno rezultatom 19:10. Potom, za 15 minuta drugog dela igre, Radnički je postigao samo 3 gola. Na drugoj strani, norveški predstavnik je bio predstavljan 10 puta, tako da je u 45. minutu na semaforu bilo 29:13. Do kraja je Radnički pokušao da smanji rezultat, ali je na kraju završeno 39:24. Revanš meč igraće se u hali Jezero u nedelju sa početkom u 18:00. Iako su pružile jak otpor u Pančevu, odbojkašice Kragujevca su poražene od Dinama sa 3:0 u meču 15. kola Viner Štediše lige. Po setovima domaći tim je posle 80 minuta igre slavio sa 26:24, 25:23 i 25:18. Najbolji učinak na ovoj utakmici imala je Sara Pavlović iz kragujevačkog tima, koja je osvojila 23 poena, dok su pobednice predvodile Lazićeva sa 12 i Novakovićeva sa poenom manje. Uprkos porazu, Kragujevac je ostao na 8. mestu na tabeli, koji je obezbeđuje opstanak u eliti. Do kraja prvenstva su još 3 kola, a u narednom Kragujevac će dočekati ekipu Tenta iz Obrenovca. I drugi put u tekućoj sezoni, odbojkašice Radničkog su savladale ekipu Kleka. Ovoga puta u utakmici 16. kola prve lige, u kojoj su u hali Gordana Goca Bogojević ostvarile maksimalan trijumf od 3:0. Po setovima bilo je 25:20, 25:19 i 27:25, čime je ostvarena prva pobjeda u 2015. godini. Iako su osvojena sva 3 boda, opstanak u sadašnjem takmičarskom rangu je i dalje u domenu teorije, a u sljedećem kolu Radnički će se kao gost sastati sa vodećim MD Zrenjaninom. Hi, I'm Mike Powell, world record holder in long jump. You are watching IT Sports Media. Oba kragujevačka ženska košarkaška prvoligaša ostvarila su pobjede u utakmicama 18. kola. Veliki korak u ostvarivanju opstanka napravile su košarkašice Radničkog, koje su na svom terenu savladale direktnog rivala, ekipu Bora, sa 76:42. Krajnji rezultat je u pravoj meri odslikao zbivanja u ovom susretu, u kome je tokom celog toka kragujevački tim bio u prednosti, koja je rasla kako je utakmica odmicala. Odličnu igru pružila je Bojana Stevanović, koja je ostvarila 41 indeksni poen, a postigla je i 24 koša, odnosno imala 19 skokova. Na drugoj strani, Radićeva je utakmicu završila sa 19 postignutih poena. Sav prihod sa ovog meča, ženski košarkaški klub Radnički je donirao mladom kragujevačkom košarkašu Julijanu Bogdanoviću, kao pomoć u oporavku od zadobijenih povreda. Košarkašice Šumadije nisu dozvolile nikakvo iznenađenje u susretu sa poslednje plasiranom ekipom Srbobrana. Kao gošće ostvarile su ubedljivu pobedu, rezultatom 92:65. Time je kragujevački tim ostao u borbi za plasman u play-off, nalazi se od 3. do 5. mesta na tabeli zajedno sa Vrbasom i Vojvodinom, a sve 3 ekipe su sakupile po 30 bodova. U sljedećem kolu Šumadija će se kao gost sastati sa vodećom ekipom Radivoja Koraća, koja u domaćem prvenstvu ne zna za poraz posle 18 odigranih utakmica.
u prostorijama Fudbalskog saveza Srbije. Obavljen je žreb za osminu finala Futsal Kupa Srbije. Branilac trofeja i aktualni šampion Ekonomac će se u ovoj fazi takmičenja kao gost sastati sa pobednikom Kupa na području regiona Fudbalskog saveza Istočne Srbije. Dok će Kragujevački Mašinac, inače pobednik na području Fudbalskog saveza regiona Zapadne Srbije, dočekati ekipu Novog Pazara. Termini za odigravanje ovih utakmica su 27. odnosno 28. februar. Četvrtfinale je na programu 25. marta, polufinalni susreti će se održati 15. aprila, dok je odlučujući meč, posle kojeg će se znati ime pobednika kupa, zakazan za 6. maj. Po propozicijama u svakoj rundi igra se samo jedna utakmica, a u slučaju nerešenog ishoda posle 40 minuta, odmah će se izvoditi penali kako bi se došlo do pobednika.